48% građana Srbije kaže da je za ulazak u Evropsku uniju, 26% ne, dok ostatak ne zna. Rezultati su poslednjeg istraživanja o raspoloženju građana prema evrointegracijama urađenog u decembru 2015. godine. Izvestan pad u raspoloženju građana prema EU normalna je pojava sa kojom su se susrele i druge zemlje u procesu pristupanja, ističe Andrija Aleksić, šef sektora za evropske fondove pri Fondu za evropske poslove AP Vojvodine. Mi se nalazimo u zemlji u kojoj imamo paradoksalnu situaciju. S jedne strane, skoro 50% stanovništva kaže želi u Evropsku uniju, fondovi se sve više i više otvaraju, a s druge strane u parlamentu našem imamo i antievropske snage. Mislim da je to jedno zasićenje teme i mislim da je to samo zato što možda naš put u taj klub kojim Srbija strateški se kreće je dugačak, evo, 16 punih godina. U susednoj Mađarskoj, koja je članica Evropske unije već 12 godina, stopa evroskepticizma poklapa se sa onom koju imaju i građani u ostatku Evrope. A to što se u Mađarsku slivaju značajna finansijska sredstva u raznim oblastima, običan čovjek u našoj zemlji ipak nije najoptimističniji kada je u pitanju budućnost Evropske unije. Imajući u vidu izvesnu dozu evroskepticizma kod građana, smatramo da su projekti poput ovog najbolji način da uključimo građane u rad, kao i da ih upoznamo sa svim mogućnostima koje pruža Evropska unija, kako bi mogli da razumeju da su oni sami deo te zajednice. Konferencija o odnosima građanstva prema Evropskoj uniji deo je projekta Totalitarizam u predpristupnoj državi, a deo je programa Evropa za građane. Nakon Subotice projekat se dalje realizuje u Senti.